ti bi? A, miksete, Igovana, pa šta ovo šusti? Ivana, vidi ovo. Eto, sad imaš razlog da ga otpustiš. Pa ne može ti tonac biti gluh. Dino, otpušten si! Jesi sad zadovoljna? O jebem ti miksetu! Olo! Prepade me! Šefe, ja ne mogu više! Od šest jutro sam ovdje! Mikseta nešto nije u redu s njom! Ovdje nekom treba dati otkaz! Slušaj, ajmo kući, ajmo! Ja odo kući! Ajmo, kući odo! Ajmo, Dino! Ne mogu više! Ajde, dobio si otkaz, Dino! Od šest! Otkaz! Od šest!